Uz Zeničko-Dobojske i Tuzlanske kantone najveći izvoznik u Federaciji Bosni i Hercegovine sa učešćem izvoza od 23%. S druge strane, uvoz je u porastu. Od januara do septembra uvezeno je robe u vrijednosti 1,6 milijardi konvertibilnih maraka, što je u odnosu na isti period prošle godine povećanje za 7%. Tuzlanski kanton inače ima u odnosu na ostale kantone dosta dobru pokrivenost uvoza izvozom i ona u ovom periodu iznosi 85%. Dok je vanjsko-trgovinski deficit, odnosno razlika između vrijednosti uvoza i izvoza, iznosi 243 miliona konvertibilnih maraka. Najveći izvoznici su iz sektora hemijske, metaloprerađivačke industrije i proizvodnje namještaja. Riječ je o sektorima koji su prepoznati na inostranom tržištu, kaže Kurtić. Kada je u pitanju uvoz proizvoda, znači osim uvoza hrane, koja ima značajnu vrijednost u našem, znači, uvoznoj bilansi. Uvozimo uglavnom proizvode koji se koriste u proizvodnji ovih naših izvoznih proizvoda, odnosno uvozimo značajne količine sirovina i repromaterijala upravo, znači, za proizvodnju u hemijskoj i u metaloprerađivačkoj industriji, ali znači i ostale sirovine koje su potrebne za našu prerađivačku industriju. Iz svega navedenog može se zaključiti da Tuzlanski kanton ima poprilično uravnotežen trgovinski balans, navodi Kurtić. Značajnijih promjena do kraja godine neće biti. Najavljeno je istraživanje koje će biti provedeno među privrednicima. Podaci o njihovim očekivanjima, planovima, novim investicijama i zapošljavanjima bit će poznati krajem 2019. godine. Na osnovu njih će se znati u kom pravcu će ići privreda Tuzlanskog kantona u 2020. godini.